Fudbaleri Radnika iz Bijeljine danas su počeli pripreme za novu sezonu u kojoj ih očekuje borba na četiri fronta. Pored borbe za tri trofeja u domaćim takmičenjima, prvi put u svojoj istoriji igraće u kvalifikacijama za Ligu Evrope. Radnik su napustili Šećerović, Hodžić i Avdukić, dok se sa Jakovljevićem, Maksimovićem i Lazićem pregovara o nastavku saradnje. Ekipa će prvih 14 dana trenirati u Bijeljini i spremati se za evropske izazove po prvi put u istoriji kluba. Želja na žrijebanju u Unionu je rabotnički, ali prioritet je što bolje spremiti ekipu za obaveze koje je očekuju u ligi sa 12 klubova, kako ne bi ušli u problem u toku sezone. Sigurno da možemo ući u jedan problem, jer dve nedelje priprema, ako prođemo prvo kolo Evrope, jer treću nedelju moramo već pripremati ekipu za utakmicu. Nedelju dana kasnije je revanš, isto se mora ekipa pripremati za tu utakmicu, to je već četiri nedelje. Ako prođemo drugo kolo, mi smo u suštini sa dve nedelje završili pripremu. Novi igrači Radnika postali su Mladen Lučić, koji je došao iz Slavije, i Nikola Čelebić, doskorašnji prvotimac Bokelja iz Crne Gore. Nadam se da ću da ispunim očekivanja ljudi. Prilikom se zahvalim što sam tu, jednostavno, jer Radnik je pokazao da je veliki klub. Nadam se da ću ispuniti njihovo očekivanje i da ću sa Radnikom imati još veće uspjehe nego što sam imao u Crnoj Gori. U narednih desetak dana biće predstavljena nova pojačanja. Prvu utakmicu u novoj sezoni Radnik će odigrati u okviru kvalifikacija za Ligu Evrope već 30. juna, a protivnika će saznati 20. juna, kada će biti izvučeni parovi prvog pretkola.